Nova godina muslimanskog kalendara nastupa 1. Muharrema. Muslimanski kalendar je lunarni mjesečev kalendar i godina ovog kalendara je kraća 10 dana od godine sunčevog kalendara. Ovakav način računanja vremena usvojen je za vrijeme halife Omera, neka je Allah s njim zadovoljan, a za početak računanja vremena uzeta je hidžra, preseljenje Muhameda alejhis selam iz Mekke u Medinu. Hidžra se dogodila 622. godine po Isau, neka je spas i mir Božji na njega. Muhammed a.s. je bio prisiljen napustiti svoj rodni grad Meku i otići tamo gdje neće biti u opasnosti. Medina ili Jesrib, kako se tada zvala, ponudila mu je utočište i poslanik je, neka je mir i spas Božji na njega, napustio noću svoj grad i preselio se u Medinu, u kojoj je ostao živjeti do svoje smrti. Tvojim tebe, milosnikom, molimo vazda rahmet, mi od tebe tražimo. Dragi Bože, nemoj da smo dolli na vodovu. Recimo, amin. Mi smo umet milosnika Božjega, da je Božji rahmet na nas svakoga. Od muslima Allah razi, neka je muslimanu Božje dobro svakoje. Kogod traži da ga vatra ne gori, neka srce salavatom napuni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alaikum. Ovi naši hafizi i imami su proučili lijep mevlud, osvježili nas, vratili naša sjećanja na jedan važan događaj u povijesti čovječanstva, jedan od najvažnijih događaja, a to je hidžra, preseljenje Muhammeda alejhi selama i prvih muslimana iz Mekke u Medinu. Rezultat hidžre jeste da danas imamo 1,5 milijardu muslimana na svim kontinentima svijeta. Gotovo da nema dijela dunjaluka danas, a da se ne uči ezan, da se ne klanjaju namazi, ne posti Ramazan i ne izvršavaju druge obaveze islama. Zahvaljujući hidžri, naš pejgamber Muhammed alejhi selam je upotpunio islam, učinio islam jedinstvenom i univerzalnom i savršenom vjerom. Dobro nam došo, prosvjetitelju, zagovorniče i spasitelju. Suri Israfil, kada zapuše, sretniku blažit ćeš muke, ti griješniku pružat ćeš ruke. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin, Ahmed el Mustafa.
سيدي المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين البشير النذير السراج vjerodostojnom hadisu, kada govori o hidžri, Božji poslanik Muhammed alejhi selam kaže da se djela vrednuju prema nijetu i svakom čovjeku pripada ono šta je zanijetio. I Božji poslanik kaže da onaj ko učini hidžru radi Allaha i poslanikova njegova, hidžra mu je radi Allaha. Ako hidžru učini radi dunjaluka ili radi ženidbe, bit će mu hidžra za ono za što je nijet učinio. Obišao sam vaj Kjabu i mezar, džanem Kjabu i mezar. Allah svake noći izgrli mi pa se na put dam, pa se na put dam, haj, haj. Eto što sam, draga sestro, blistav raskošan, blistav raskošan. Allah, eto što sam, draga sestro, blistav raskošan, blistav raskošan, haj, haj. U jednoj dijelu od Abdulkadira el-Gejlanija bilježi se da su u jednoj džamiji ljudi klanjali džumu namaz i nakon namaza su izašli ispred džamije. I običaj je kod nas takav da ljudi malo sjednu poslije džume ispred džamije, u haremu džamijskom. I ovaj džemat je izašao ispred džamije i sjeli su nakon džuma namaza. U tom trenutku je u harem džamijski ušao jedan mladić, potpuno zadihan od trčanja, od žurnog hoda. I kada je ušao u harem džamijski, nazvao je selam i kazao prisutnim, je li džuma namaz to završena? Oni su mu kazali, mi smo evo sada džumu namaz klanjali. Onda je taj mladi čovjek duboko uzdahnuo. Pokazao je žal kroz taj uzdah koliko mu je žao što je džumu namaz propustio. A onda mu je jedan od prisutnih koji je klanjao džumu namaz rekao, evo tebi moja džuma koju sam klanjao, a daj ti meni taj svoj uzdah kojeg si uzdahnuo. U taj vakat rekoše da svima suza tad iz oka polazi. Selam njemu šalje cijela Medina, dobro došao radosti jedina. Pojam nijet
dolazi od arapskog glagola neva, što znači posijati sjeme. Nijet znači da u svome srcu duboko u sebi zasadimo sjeme dobrog djela. I Božji poslanik Muhammed alejhi selam kaže da se čovjekovo djelo vrednuje prema nijetu kojeg je zanijetio. Muhammed Iqbal kaže da je nijet inicijativa od čovjeka. Da dragi Allah pomaže čovjeku, ali je potrebna inicijativa od čovjeka. Allah će pomoći čovjeku da obavi hadž, ali je potrebno da čovjek zanijeti hadž, da on pokaže inicijativu. Inicijativa je od čovjeka. Naš Alija Izetbegović, kada on pojašnjava što znači nijet, to je jako široko, možemo govoriti o nijetu također dugo, Alija Izetbegović kaže da je nijet radnja koja se već desila u čovjekovom srcu. Kada čovjek učini nijet za hadž, svi propisi hadža, i tavaf, i saj, i arefat, i mina, dešavaju se u čovjekovom srcu. Sve se to dešava u čovjeku i toj nijet. A onda kada čovjek obavlja hadž, ponavlja radnju koja se već desila u čovjeku. Salli ya Rabbi wa sallim Allah ala nabi khairil bariya. Salli ya Rabbi wa sallim Allah ala nabi khairil bariya. Ko obiđe Muhammeda, njemu lice nurom sija, gospodar mu sve oprašta, rad voljenog Muhammeda. Salli ya Rabbi wa sallim Allah ala nabi khairil bariya. Salli ya Rabbi wa sallim Allah ala nabi khairil bariya. U Kur'anu, na kraju Kur'ana se nalazi sura Kul huvallahu ehad. Ona je treća sura od kraja Kur'ana. Jedna od najkraćih kur'anskih sura, Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem jelid velem juled, velem jekun lehu kufuven ehad. I ova sura je jedna od najvrijednijih kur'anskih sura. Najkraća je kur'anska sura, jedna od najkraćih kur'anskih sura. Nalazi se na kraju Kur'ana, a ima jednu od najvećih vrijednosti u Kur'anu. Prema hadisu, prema riječima našeg poslanika, alejhi selam, sura Kul huvallahu ehad, ta kratka sura koja se nalazi na kraju, gotovo posljednja, vrijedi trećinu Kur'ana. I ako je neko pozadi, ako je neko zadnji u redu ili kod džamijskih vrata, ne znači da ne vrijedi. Sura Kul huvallahu ehad je na kraju jedna od najvrijednijih kur'anskih sura. I ova kur'anska sura nosi naziv iskrenost, el ihlas. Kod nijeta je važna iskrenost i kod dobrih dijela je važna iskrenost. I ono što dolazi na kraju treba da bude potpuno čisto. Potpuno čisto. I ono malo dobro djelo koje učinimo, ako je potpuno čisto, ako je iskreno, ako je iskren nijet, i ako smo to potpuno čisto uradili, može biti to malo dobro djelo kojeg smo zanijetili da uradimo i potpuno ga čisto iznijeli, to može kod gospodara našeg biti uistinu veliko. Uistinu veliko. Hidžra treba da se desi u nama. Treba da uspostavimo red u sebi,
na način kako je poslanik uspostavio red u Medini, i saf, i džemat, i sistem, i red, i poredak, taj događaj hidžre treba da se desi u nama, da uspostavimo red u sebi, u svojim kućama, u svojim porodicama i da budemo od koristi drugima, svojim najbližima. Da to bude naš prvi korak. I ono malo djelo koje učinimo za svoju suprugu ili za supruga, za svoju djecu, za svoje roditelje, za svoje prijatelje, može postati uistinu veliko, uistinu važno. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Gospodar naš, počasti nas, a nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Molimo te, Gospodaru, da činimo djela koja će nas do dženneta odvesti. Allah, udalji nas od djela koja nas mogu do džehennema odvesti. Molimo te, Gospodaru, da ovo naše sastajanje ovdje nađemo na vagi naših dobrih djela. Allahu naš, daj da se raziđemo odavde, a ti nam grijehe naše oprostio. Molimo te, Gospodar, budi zadovoljan sa nama, sa našim porodcama, sa muslimanima, muslimankama koji će pred tebe doći na sudnjemu danu. Molimo te, Gospodar, grijehe naše oprosti. Allahu, daj da živimo sa riječima la ilaha illallah u našem srcu i na našem jeziku. I počast nas, Gospodar, da se tebi vratimo, a ti zadovoljan sa nama. Gospodar, daj da čuvamo naše namaze i neka nas naši namazi odgajaju i boljim neka nas čini. Molimo te, Gospodar, da vidimo Mubarek, mjesta Mekije i Medine. Počast nas, Gospodaru, da u našim snovima na dunjalku vidimo miljenika tvoga, a neka nas na sudnjem danu on prepozna kao one koji su ga istinski voljeli i slijedili. Molimo te, Gospodar, da iz ove hidžre lekcije naučimo. Počast nas, Gospodar, da se udaljimo od onoga što nas od tebe udaljava. Molimo te, Gospodar, daj nam snage da se udaljimo od svakoga grijeha i onoga s čime ti nisi zadovoljan. Nadahni nas, Gospodar, i obskrbi nas po božnošću, pokornošću tebi. Allahu, daj da se volimo radi tebe i daj da činimo djela koja ti voliš. Ujedini, Gospodaru, naše safove na dobru. Pomozi nas, Gospodar, na putu dobre. Iskoristi nas na putu tvome i budi zadovoljan sa nama na dan kad se s tobom sretinemo. Čuvaj našu domovinu, čuvaj naše društvo i našu zajednicu. Čuvaj naš narod, Gospodaru naš. Pomozi nas u borbi protiv dušmana koji nam dobro ne žele. Ojačaj naše safove i pokaži svoje ime silni i moćni nad onima koji dobro našem narodu i nama ne želi. Molimo te, Gospodar, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Sačuvaj nas od oholosti, od zavidnosti, od mržnje i svake druge duhovne bolesti. Očisti naša srca, Gospodaru. Probudi naše duše, usmjeri nas ka onome što će nas do tebe dovesti. Pomozi nas, Gospodar, na putu dobre i budi zadovoljan sa nama na dan kada ni metak ni sinovi neće koristiti. Subhane rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal minna bi hurmati. Al-Fatiha.